Građanke i građani države Bosne i Hercegovine u zemlji i širom svijeta. Uspjeli smo napokon, pobjedila je pravda. U Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija usvojena je rezolucija o 11. julu kao Međunarodnom danu sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici. Mnogi su mislili da nikada nećemo dočekati ovu rezoluciju u Ujedinjenim nacijama. Nakon niza neuspjelih pokušaja, uspjeli smo. Iza ovog uspjeha stoji dobro osmišljeni predan rad. Ovaj rezultat nije pao s neba. Uložili smo ogroman trud, znanje i energiju. Ovo je jedna od najvažnijih diplomatskih pobjeda i političkih pobjeda Bosne i Hercegovine u 21. stoljeću. Bili smo u potpuno neravnopravnoj poziciji u odnosu na neuporedivo brojnije diplomatije Srbije, Rusije, Sjeverne Koreje i nekih drugih zemalja. Ipak, u saradnji s našim saveznicima, pobjedili smo. Nažalost, usvojena rezolucija je mala satisfakcija porodicama žrtava genocida. Njihovu patnju i bol ne može zamijeniti ni jedna rezolucija ili sudska presuda. Zato i sada trebamo biti dostojanstveni i odmjereni u izjavama. Ne želimo likovati i slaviti zbog ovog ogromnog diplomatskog uspjeha. Danas se želimo s poštovanjem sjetiti žrtava genocida, zločina protiv čovječnosti i drugih zločina. Ova rezolucija nije uperena ni protiv jednog naroda. Rezolucija je nova šansa za katarzu i civilizacijsko raščišćavanje sa pravosnažno presuđenim ratnim zločincima. Hvala prijateljima Bosne i Hercegovine iz cijelog svijeta koji su podržali i pomogli da bude usvojena ova važna rezolucija. Zahvaljujem se svim državama, članicama Ujedinjenih nacija koje su glasale za ovu rezoluciju. Rezultat glasanja u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija je iznad naših očekivanja. S obzirom da znamo s kakvom snažnom diplomatskom mašinerijom smo se suočili. 84 glasa za i samo 19 protiv je velika i ubjedljiva pobjeda. Važno je također reći da 68 glasova uzdržanih ne negiraju presude sudova Ujedinjenih nacija. Mnogi od ambasadora ovih država to su mi i direktno rekli. I ove države će također obilježavati 11. juli kao Međunarodni dan sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici. Poziv da se glasa protiv ove rezolucije nisu prihvatile 152 države članice UN-a i plus neke države koje nisu bile u sali tokom glasanja. To je prava istina. Naime, u proceduri UN-a, gdje se broje glasovi za i protiv, suzdržani su uvijek podrška većini, a ne manjini. Da su suzdržane zemlje željele srušiti ovu rezoluciju, one bi glasale protiv, ali one to nisu svjesno učinile. Skoro sve suzdržane zemlje su u diskusijama naglasile da je u i oko Srebrenice počinjen genocid nad Bošnjacima. Sada se možemo pitati zašto su nakon takvih diskusija bili suzdržani na glasanju. Zato što su znali da rezolucija ima ogromnu podršku, te su odlučili iz nekih razloga dati sebi malo političkog prostora zbog raznih geopolitičkih i geoekonomskih, ponekad i vrlo ozbiljnih razloga. Zato ne treba nasjedati na propagandu koja ima za cilj da od tih država sa kojima možemo sarađivati u budućnosti napravimo neprijatelje. Nećemo to nikome dozvoliti. U tekstu usvojene rezolucije se poziva na civilizacijske vrijednosti
koje ne mogu biti sporne ni u jednoj demokratskoj i civiliziranoj državi. U tekstu rezolucije je naglašeno da se 11. juli proglasi danom sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici i koji će se početi obilježavati već od 11. jula ove godine. Da se bezrezervno osuđuje svako poricanje genocida u Srebrenici. Da se kroz obrazovne sisteme razvijaju odgovarajući programi u cilju sprečavanja genocida u budućnosti. Da se ohrabri proces izgradnje održivog mira, pravde, istine i pomirenja. Aktivnosti u vezi ove rezolucije pokrenuo sam na početku mandata, a intenzivirao prije 12 mjeseci. Iskreno se zahvaljujem majkama Srebrenice i drugim udruženjima žrtava genocida koje sam od samog početka informirao o ovom projektu i koje su pružile punu podršku. Ovaj veoma zahtjevan i složen proces vodili smo planski i osmišljeno i doveli do konkretnog rezultata. Nismo puno pričali, ali jesmo vrijedno radili. Riječ je o jednom od najkompleksnijih projekata koji je podrazumijevao ogroman broj aktivnosti. Održao sam stotine sastanaka s ambasadorima u zemlji i inozemstvu, predsjednicima, premijerima, ministrima, desetine telefonskih razgovora. Gotovo da nema ni jedne države na svijetu s kojom nisam uspostavio neki oblik komunikacije. Pokazali smo jedan novi način djelovanja. Dokazali da se ozbiljna politika ne vodi ispraznim riječima, već sistematičnim i ozbiljnim radom. Pokazali smo da politika nije senzacionalizam i borba za lajkove. I zato smo između ostalog i uspjeli. Kao čovjek koji je pokrenuo i vodio ovaj projekat, želim posebno pohvaliti najisturenijeg čovjeka ovog projekta u Ujedinjenim nacijama, doktora Zlatka Lagumdžiju. Bez njegovog angažmana i znanja, odgovorno tvrdim, ova rezolucija ne bi bila usvojena. Zbog ovog projekta, između ostalog, za šefa misije BiH u UN-u i predložio sam doktora Zlatka Lagumdžiju. Znao sam tada da ću biti izložen brojnim medijskim napadima, ali ni jednog momenta nisam sumnjao u ispravnost ovog mog poteza. Vrijeme je sada pokazalo da je to bio potpuno opravdan i ispravan potez. Doktor Lagumdžija je uradio ogroman posao i zahvaljujem mu se na tome. Na najbolji način iskoristio je svoja nesporna diplomatska znanja, vještine, kao i brojne konekcije širom svijeta. Povodom ove rezolucije, najiskrenije se zahvaljujem majkama Srebrenice na čelu sa Munirom Subašić. Uvaženom Reisu Lemi Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, doktoru Huseinu Kavazoviću, koji uvijek pozivao na mir i saradnju, članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Željku Komšiću, mojim saradnicima u kabinetu, a posebno doktoru Aliji Kožljaku, ministru vanjskih poslova Bosne i Hercegovine gospodinu Elmedinu Konakoviću, direktoru memorialnog centra Potočari doktoru Emiru Suljagiću, udruženju žrtava i svjedoka genocida na čelu sa Muratom Tahirovićem, BH ambasadorima koji su učestvovali u ovome i brojnim drugim ljudima širom svijeta koji su pomogli da dođemo do ovog rezultata. O mojim aktivnostima neću previše govoriti, o tome neka govore svjedoci tih aktivnosti. Svi ovi navedeni ljudi, kao i brojni drugi, bili su dio jednog velikog tima koji je postigao veliki i historijski rezultat. Najiskrenije se tim ljudima zahvaljujem. Osim ozbiljne mašinerije izvan naše države, koja je radila protiv usvajanja ove rezolucije, moram reći da su nam problem dijelom pravili i domaći populisti. O rezoluciji su ponekad pričali i oni koji nemaju blage veze s ovom rezolucijom. Njihovim populističkim izjavama stvarali su nam dodatne probleme. Ipak, doveli smo ovaj projekat do uspješnog epiloga i pokazali ozbiljnost i odgovornost. Sada želim uputiti nekoliko poruka srpskom narodu u Bosni i Hercegovini.
Srpski narod je integralni dio bosansko-hercegovačkog jedinstva u različitostima i ravnopravan narod s drugim narodima u Bosni i Hercegovini. Tako je bilo i tako će ostati. Rezolucija o genocidu u Srebrenici nije nikakva prijetnja srpskom narodu. Nema genocidnih naroda. Ovu rezoluciju treba shvatiti kao veliku šansu za katarzu i trasiranje puta u sigurniju budućnost. Želim uputiti poruku građanima susjedne Republike Srbije. U ovoj rezoluciji se ne spominje ni jednom riječju Republika Srbija. Želim da razvijamo dobre odnose između Bosne i Hercegovine i Srbije uz međusobno poštivanje i uvažavanje. Vrijeme je da i predsjednik susjedne Srbije shvati da je on predsjednik Republike Srbije, a ne predsjednik Srba. Ne postoje predsjednici Srba, Bošnjaka, Hrvata. Postoje međunarodno priznate države i legalni organi vlasti tih država. Ne treba izmišljati bošnjačke, srpske, hrvatske sabore. Treba poštovati parlament Bosne i Hercegovine, Narodnu skupštinu Srbije i Sabor Republike Hrvatske. Ne treba nam srednjovjekovna logika, već poštivanje međunarodnog prava. Inkluzivnost, ekonomski rast, regionalna saradnja i euroatlantske integracije trebaju biti smjer Bosne i Hercegovine u narednim godinama. Mislim da imamo kapacitet i partnere sa kojima možemo ostvariti ove ciljeve. Kao nikad prije, ubjeđen sam da će Bosna i Hercegovina biti zemlja uspješnih ljudi. Na kraju, hvala još jednom svim državama i članicama UN-a koje su glasale za rezoluciju i koje čuvaju istinu o genocidu u Srebrenici i daju nadu u pravedniju budućnost cijelog čovječanstva. Hvala, imamo.